Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. U Vojvodini je treći dan žalosti zbog 14 stradalih u rušenju nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu. Troje povređenih i dalje je u kritičnom stanju. Tužilaštvo je ispitalo 40 osoba. U Skupštini Novog Sada je danas otvorena knjiga žalosti. Direktor urgentnog centra Novi Sad, dr. Dragan Nikolić, rekao je da imaju monitoring povređenih pacijenata 24 časa. Oko 600 mladih ljudi prvi put je dalo krv u Novom Sadu kako bi pomogli povređenima u najtežim trenucima. I zaposleni u zavodu u Novom Sadu radili su sve dok i poslednji davalac nije primljen. Počelo je sahranjivanje žrtava, a građani uz sveće i sveće odaju poštu stradalima. I građani opštine Stara Pazova okupili su se sinoć na trgu doktora Zorana Đinđića, gde su paljenjem sveća odali poštu stradalima u tragediji u Novom Sadu. Među poginulima je i naša sugrađanka, 20-godišnja Anđela Ruman. Ispred zgrade opštine je Anđelina slika, oko koje su građani nakon čekanja u dugačkom redu ostavljali sveće, cveće i plišane igračke. Centar za emotivnu podršku i prevenciju samoubistva Srce poziva građane kojima je potreban razgovor povodom nesreće na železničkoj stanici kada je 14 osoba nastradalo dok su 3 osobe povređene. Kolektivne akcije su također važne u ovako teškim situacijama kako se ne bismo osjećali usamljeno. Važno je da se ne izolujemo ukoliko osjećamo tugu i bespomoćnost i da se obratimo centru Srce i razgovaramo o svojim osjećanjima. Svi kojima je potrebna emotivna podrška i razgovor u ovim teškim danima mogu kontaktirati centar Srce svakog dana od 14 do 23 časa besplatnim pozivom na broj 0800 300 303 ili da se jave e-mailom. Šef delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, Emanuel Žiofre, predao je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću godišnji izveštaj Evropske komisije o Srbiji. Ambasador Žiofre je naveo na konferenciji za novinare da je Srbija potvrdila da je članstvo njen strateški cilj i da je sada više nego ikada pre odluka o članstvu strateška odluka. Vučić istakao da nema primjedbi na ono što se moglo videti u izveštaju, ali da ima oblastima u kojima se očekuje napredak, poput sudstva i obrazovanja. Na početku obraćanja zahvalio je što ga je predsjednik Vučić danas primio i ponovo izrazio saučešće zbog žrtava nakon obrušavanja nadstrešnice železničke stanice u Novom Sadu. U samoj završnici uzavrelih predizbornih aktivnosti kandidati za novog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država za glasove se bore u ključnim državama, pri čemu demokratska kandidatkinja Kamala Harris obećava kraj rata u Gazi, a njen republikanski rival Donald Trump novo zlatno doba Amerike. U kolebljivim državama koje se smatraju presudnim za ishod sutrašnjih predsjedničkih izbora, potpredsjednica i bivši predsjednik SAD-a nastoje da ubede birač da svoj glas daju baš njima, govoreći o zdravstvu, ratu na Bliskom istoku i ekonomskim temama. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave objavilo je novi javni poziv za raspodelu sredstava opštinama i gradovima i to u iznosu od oko 55,3 miliona dinara. Za navedena sredstva jedinice lokalne samouprave mogu da konkurišu do 21. novembra, a finansijska podrška može da se dobije za realizaciju novih, odnosno za završetak započetih infrastrukturnih projekata, a koji se finansiraju iz lokalnih budžeta, što uključuje izgradnju i dogradnju, rekonstrukciju, sanaciju ili adaptaciju komunalne infrastrukture, zatim javnih objekata kao što su škole, vrtići, kulturni i sportski objekti, kao i gradskih trgova i parkova, javne rasvete, pijaca i lokalnih mostova. Juče je u Staroj Pazovi Udruženje žena pri Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi obeležilo 50 godina od organizovanog delovanja, osnivanja i neprekidnog rada. Pri crkvi postoje 3 starosna udruženja žena koje će ohrabrene nakon ovog susreta nastaviti sa svojim aktivnostima. Crkveno udruženje žena osnovano je pre 50 godina sa ciljem da moralno pomaže i ohrabruje prvenstveno stare i bolesne osobe, ispričala je 86-godišnja Katarina
Jasmina Forgač, jedna od prvih rukovodilaca koja je i sada na toj funkciji. Svečano bogosluženje povodom obeležavanja jubileja održao je Jaroslav Javornik, biskup Slovačke evangeličke crkve u Srbiji. U programu je nastupio i hor Tilija. Svečano su uveličali brojni gosti iz crkvenih opština širom Vojvodine, koji su nastavili druženje uz evociranje uspomena i razmenu iskustava u prostorijama parohijskog doma. Utakmica koju su odbojkašice Jedinstva trebale da odigraju za vikend u Staroj Pazovi odložena je za sutra od 19 časova. Podsjetimo, u petom kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije Staropazovčanke će dočekati ekipu Jedinstva iz Užica. One trenutno zauzimaju 7. mesto tabele sa 1 pobedom i 3 poraza, dok je njihov sutrašnji rival na 3. mestu bez poraza. Kuglaši Jadrana iz Golubinaca pretrpeli su poraz u 7. kolu Superlige Srbije, gde su izgubili od ekipe Kljajićeva rezultatom 6-2. Nakon ove pobjede Kljajićevo se nalazi na 4. mestu sa 10 osvojenih bodova, dok je Jadran na 10. poziciji sa samo 1 bodom. U okviru 8. kola Jadran će se 24. novembra sastati sa Jedinstvom iz Novog Bečeja, gde će pokušati da popravi svoj učinak u dosadašnjem toku sezone. Sutra ujutru hladno, mestimično uz mraz i maglu. Tokom dana pretežno sunčano. Najniža jutarnja temperatura od -2 do -3, najviša dnevna od 12 do 16 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!